Prošlo je 30 godina od održavanja referenduma o nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Današnji srednjoškolci, iako rođeni nakon agresije, ratnih užasa i stradanja, svjesni su patnje i teškoća kroz koje su prošli građani ove zemlje. Svjesni su borbe Bosanaca i Hercegovaca da sačuvaju ono što su 1. marta 1992. godine stekli demokratskim putem, pravo da sami odlučuju o svojoj sudbini. Svjesni su kompleksnog uređenja Dejtonske Bosne i Hercegovine. Znaju i da bi život u nezavisnoj Bosni i Hercegovini mogao biti mnogo bolji. Jedni su spremni tome i sami doprinijeti i ovdje graditi svoju budućnost, drugi će, kažu, svoju sreću i svoje prilike tražiti negdje drugo. Pa s ove historijske strane, koja se nažalost nauči dovoljno, jel? Kako bilo kojoj školi, tako nažalost i u našoj, raspad komunizma prethodio je u svim državama, tada ne znam, Rusiji, Čehoslovačkoj, našoj SFRJ, što je rezultiralo raspadom same Jugoslavije. Bosna je bila dio Jugoslavije, te ponukana, jel, ne znam, Slovenijom i Hrvatskom odlučila također da se bori za svoju nezavisnost. Referendum 29. februar, 1. mart, 60% građana izašlo, 90% glasalo za nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu i eto, tada 1. mart postaje nacionalni praznik. Pa 1. martu dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine prethodilo je raspadanje jedne od većih evropskih zemalja u to vrijeme, to je bila Jugoslavija, te Bosna u to vrijeme nije htjela da bude podijeljena i nije htjela da bude pripojena nekoj od drugih zemalja, te je pokrenula pitanje referenduma. To pitanje je bilo vrlo jednostavno, gdje je bilo da li želi stanovnici biti nezavisni i suverenitet i svi stanovnici Bosne i Hercegovine, da žive slobodno. I Srbi, Hrvati, Muslimani i drugi pripadnici drugih naroda. Te na referendum je izašlo oko 64% građana, gdje je 99,5% glasalo za nezavisnost Bosne i Hercegovine i od tada 1. mart je proglašen za dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Dane 90. godine bile su u znaku raspadanja bivše Jugoslavije, te arbitražna komisija Evropske zajednice je postavila uslov za priznavanje nezavisnosti Bosne i Hercegovine, međutim, bilo je potrebno da se provede referendum na kojem bi građani odlučili o tome, a referendumsko pitanje glasilo da li su oni za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu nezavisnih građana, muslimana, Srba i Hrvata i drugih pripadnika. Referendum je održan 29. februara i također 1. marta 1992. godine. Na referendumu se odazvalo 66% građana koji su imali pravo glasa, a 99% njih je glasalo za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Dakle, prije svega trebamo da spomenemo da je Bosna i Hercegovina jedna od najstarijih evropskih zemalja i da se njeno ime prvi put spominje u 10. stoljeću, kada je bizantijski car u svom dijelu prvi put spomenuo i naziv Bosna. Poslije tog, na tlu Bosne i Hercegovine bili su mnogi banovi, kraljevi, vladari koji su vladali. Međutim, prije same nezavisnosti Bosne i Hercegovine na njenom tlu vladala je zapravo Jugoslavija. Samo ta nezavisnost, prije nezavisnost Bosne i Hercegovine, zapravo došlo je do raspadanja Jugoslavije i tada je se zapravo 28. februara 1992. godine i 1. marta 1992. godine održan je referendum u Bosni i Hercegovini, čije zapravo glavno pitanje je bilo da li će se postignuti nezavisnost Bosne i Hercegovine ili ne. Na te izbore izašlo je oko 64,33% ukupnog stanovništva, čak njih 99% glasalo je za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Od tada zapravo Bosna i Hercegovina je stekla tu svoju nezavisnost, a od 1. marta 1995. godine se slavi taj dan nezavisnosti u cijeloj Bosni i Hercegovini. 1. marta 1992. moramo zaći malo 10 godina unazad. Prije svega uslijedila je Titova smrt za vrijeme bivše Jugoslavije, socijalističke Jugoslavije, ali i krajem 80. godina prošlog vijeka došlo je do raspada velikih komunističkih sila, počevši od Njemačke, Čehoslovačke, Rusije, to jest Sovjetskog saveza.
i na red je došla Jugoslavija. Nakon odcjepljenja Hrvatske, Slovenije i Makedonije došla je na red i Bosna i Hercegovina. To jest narod Bosne i Hercegovine, građani nisu više mogli da prihvate taj određeni život u staroj, to jeste krnju Jugoslaviji, i onda su se jednostavno odlučili na, da postignu određenu nezavisnost, odlučili se za nezavisnu državu, Republiku Bosnu i Hercegovinu, svih ravnopravnih naroda koji žive u tu, bez obzira da li su to bili Bošnjaci, Srbi ili Hrvati, također tu i ostali narodi i narodne manjine. I dakle, oni su zakazali referendum koji se mora ispuniti kako bi određena zemlja dobila nezavisnost, koji je trajao 28. februara i 1. marta 1992. godine. Izlaznost je bila oko 60%, gdje je preko 99% ljudi koji su mogli, imali pravo izbora da glasaju za nezavisnost, punopravnu nezavisnost Bosne i Hercegovine. I tako je Bosna i Hercegovina, uprkos mnogim, dakle, mnogim bojkotima koji su bili među srpskim stanovništvom i mnogim barikadama koji su pravili u dijelovima Bosne i Hercegovine, dobila punu nezavisnost, i to 6. aprila 1992. kada je učlanjena kao punopravni član u Ujedinjene nacije. Taj referendum je ostavio veliki značaj za Bosnu i Hercegovinu, jer prvobitno tada je sačuvana Bosna i Hercegovina u cijelosti i građani su odlučili da se ona ne pripoji bilo kojoj drugoj državi, te da ostane u svojim granicama kojima i dan danas. Pa zapravo tada je po prvi put obnovljena nezavisnost Bosne i Hercegovine, gdje su zapravo građani glasali za svoju demokratsku nezavisnu državu, i za Bosna i Hercegovina postala je zapravo homogena smjesa različitih religija, nacija koji su mogu slobodno da žive ovdje. Provođenje referenduma i sami značaj referenduma je jako veliki za mene kao građana Bosne i Hercegovine, koji tada, jel, nisam bio dio tog referenduma, mada volio bi da jesam i da budem jedan od tih 90%, više od 90% građana koji su glasali da na tom stiću. Mislim da to predstavlja jednu prekretnicu u bosansko-hercegovačkoj historiji, da od tog trenutka Bosna i Hercegovina utemeljila je svoje granice i postala je država onakva kakva je trebala biti godinama prije. Mislim da smo svi svjesni zapravo važnosti ovog dana, međutim da niko ne daje toliku važnost tom prazniku. Za nas zapravo on predstavlja još jedan neradni dan, niti se u našoj državi on posebno nešto obilježava. Jedino po tome što je neradan, donosi taj neki značaj i svi mu se veseli zato što će taj dan provesti slobodno. Mislim zapravo da nije stavljen akcenat na važnost tog dana i da zapravo trebalo bi da se više da pažnje tom prazniku, kako bi ljudi, ali i omladna, shvatili zapravo da je sama nezavisnost naše države vrlo bitna i da zahvaljujući njoj mi smo danas tu gdje jesmo. Smatram da mlade generacije ne shvataju važnost dana nezavisnosti, te da za veliku većinu njih to je samo neki obični dan, neradni dan kada neće ići u školu ili kad se neće baviti stalnim poslovima. A to je datum kada je Bosna i Hercegovina ostvarila svoju nezavisnost, i za tu nezavisnost su mnogi vojnici i mnogi civili izgubili živote. I smatram da je neprihvatljivo da samo jednom dijelu Bosne i Hercegovine se slavi taj dan nezavisnosti. Pa nažalost, evo, možemo vidjeti da se provlači kroz medije svih ovih 30 godina da se praznici Bosne i Hercegovine ne slave u njenim granicama, što je jako apsurdno. U ostalim državama svijeta to se sprovodi, bar u zemljama koje su demokratski uređene.
Naravno, dakle, čitamo dosta i možemo vidjeti da se ovaj dan bojkotuje, na primjer, u Republici Srpskoj, koja je sastavni dio Bosne i Hercegovine, jedan od entiteta gdje bi se trebalo zapravo obilježavati taj dan po svim tim ustavima Bosne i Hercegovine i po samom Dejtonskom sporazumu o kojem ste pričali. Pa mislim da je tu najveći problem, a i kod mladih nestaje patriotizma jednostavno i radi te kompletne situacije, bez obzira gdje se nalazili širom Bosne i Hercegovine, na neki način nestaje taj patriotizam. Koji se, ali ima naravno i mladih koji podržavaju Bosnu i Hercegovinu i takvima jednostavno Bosna i Hercegovina vlasti trebaju da pruže ruku koju su oni pružili njima. Sve što predstavlja neki nacionalni identitet, mladi u Bosni i Hercegovini nažalost ne štuju dovoljno po mom mišljenju, ali ima nekoliko nas koji shvatamo značaj stvarno toga. 1. mart za mene predstavlja svojevrsni rođendan moje domovine, kao i svaki drugi, sretan sam 1. marta i ne vidim to kao dan koji neće da idem u školu kojom ću biti slobodan, nego vidim dan koji me podsjeća šta je Bosna i Hercegovina u stvari. Za mene je domovina ono gdje sam se rodio, gdje sam napravio prve korake, gdje sam odrastao i kao što ona izreka kaže, najsretniji smo kod kuće, tako da sam ja ovdje najsretniji. Trebamo se ugledati na druge zemlje u Evropi, kako oni njeguju svoje zemlje, tako i mi trebamo pokušati njegovati našu domovinu. Domovina je ono gdje sam rođen, gdje pripadam i ono što svim srcem volim. Moja domovina je i prkosna i ponosna i takva je stoljećima. Mnoga carstva su to osjetila na svojoj koži i ona su postojala i nestajala, a Bosna i Hercegovina je tu i bit će sve dok je onih koji je vole i koji je poštuju. Pa ja sam ponosan što sam Bosanac i Hercegovac. Mi moramo da budemo ponosni. Naravno, mi smo svi željeli da budemo jaki kao Amerika, kao Rusija, da smo najjači na svijetu. To ne mogu da budu svi, ali možemo da gajimo da budemo što jači. Za mene država predstavlja moju rodnu grudu koju se ja naravno ne mogu usjeći, dakle, odreći. To je ono što je nama usjećeno u našem DNK i što nam jako govori o nama. Bosna i Hercegovina, pošto se ja bavim i istraživanjem, Bosna i Hercegovina je jako neistražena i lijepa zemlja i te potencijali koji imamo još nisu iskorišteni. Zapravo narod Bosne i Hercegovine, 90%, mogu vam slobodno reći, naroda u Bosni i Hercegovini ne zna i ne poznaje pune potencijale njegove domovine koje imaju. Što se tiče domovine, za mene domovina predstavlja zapravo mjesto gdje sam odrasla, gdje sam rođena, ali zapravo i mjesto gdje koliko god daleko bila od njega, uvijek ću ga nositi sa sobom u srcu. I Bosna zapravo kaže se svugdje pođi kući dođi, zapravo tako jeste. Gdje god odemo, zauvijek će naša domovina biti u našem srcu i uvijek ćemo je voljeti. Moje vidjenje je to da, pošto nas je svezala ova pandemija COVID-a od 2019. mislim da nas je uhvatila u koštac ova pandemija odlaska mladih. Mislim da mladi ne žele baš, da njihovo srce uopće ne želi da ide iz ove domovine, ali za neku svoju egzistenciju i moraju se boriti, tako da oni moraju ići odavde. Vidimo da dakle, masovno ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Situacija takva je kakva je. Sve se to izrodilo iz tih raznih problema koji su se dešavali u proteklih 50 godina, možemo slobodno reći. I to je najveći problem. Naravno, mladi žele, a i danas pod utjecajima i medija i određenih influencera i interneta općenito, žele da imaju što bolji život, da žive život kao, na primjer, američki san, njemački san i tako dalje. I zbog toga oni odlaze. To, naravno, u Bosni i Hercegovini djelomično još se ne može reći da imaju priošteno.
Pa mislim da je to problem mladi što odlazi, ali naravno i borba za životnu egzistenciju koja je jedan od problema u Bosni i Hercegovini. Ja se nadam da će vlast, ako Bog da, možda i mi mladi dobiti, da će davati poticaje mladim stanovništvom Bosne i Hercegovine da ne odlaze. Kao što sam rekao, Bosna i Hercegovina ima dosta potencijala i to možete čuti također u raznim medijama, da Bosna i Hercegovina dosta potencijala ima koji su iskorišteni, koji mogu biti iskorišteni, mogu donijeti veliki broj radnih mjesta, ali pod ovom vlašću to jako teško. Ali nadam se da ćemo, ako Bog da, imati svjetliju budućnost. Kako god pogledamo, teško je da li da odemo ili da ostanemo, ali smatram da je bolje ostati i pobrinuti se da Bosna i Hercegovina napreduje u pravom smislu i da mi mladi pokrenemo te neke promjene, jer neće doći niko da to uradi za nas. Smatram da je možda budućnost Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji i evropskim integracijama, da svi trebamo težiti ka tome, jer prvobitno bi se poboljšali odnosi drugih država prema nama, kao i sama situacija u Bosni i Hercegovini. Možda trebalo bi, iskreno se nadam da će u Bosni i Hercegovini biti što više demokratizacije, da će se smanjiti nezaposlenost i možda i ova netrpeljivost koja je sada prisutna. Budućnost moje Bosne i Hercegovine vidim isključivo i samo u inatu mladih ljudi koji žele da ostanu ovdje, koji ne žele da budu broj statistike koja se, nažalost, svake iz godine u godinu sve više povećava. Mislim da Bosna i Hercegovina ima jako dobru perspektivu u boji, ne crno-bijelu, a na mladima je da boje tu perspektivu. Pa što se tiče budućnosti, budućnost Bosne i Hercegovine je neupitna. Sve dok je njenih građana, patriota, hvala Bogu koji ih ima u Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina će biti, pa makar bila kao makovo zrno, Bosna i Hercegovina mora biti. Ona ima svoju državnost koja je duga već preko 1000 godina, jedna od najstarijih na području Balkana. I Bosnu i Hercegovinu moramo prije svega čuvati, njegovati. To je naša jedna jedina država gdje smo se rodili, gdje su naši preci rođeni, gdje su ovdje živjeli, radili. I moja poruka mladima je da ovaj dan doživljavaju kao dan koji, kao i sve ostale praznike koje slave, kao što su Nova godina, kao što su Bajrami i ostale stvari. I mislim da je to jako bitno za budućnost mladih i da čuvaju našu Bosnu i Hercegovinu, da 1. mart slave na bilo kakav patriotski način, čime će pokazati tu ljubav prema domovini. Po budućnosti vidim sigurno mladima i ovim što su otišli i ovi što će ostati, naravno nama studentima koji ćemo ovdje graditi našu budućnost i egzistenciju, a naravno nadam se da će se i ovi mladi koji su otišli vratiti u našu domovinu sa nekim novim idejama i zajedno da gradimo bolju budućnost. Šta je moja Bosna? Šta je moja Hercegovina? Šta je ono i? Šta je ono što mogu nazvati svojim? Moja Bosna je scena iz kultnog filma kada Semka Sokolović reže jabuke. Moja Bosna je Fuketov zeleni golf. Moja Bosna je splavizna faki. Moja Bosna je Ava Safeta Isovića. Moja Bosna je Nanina jutarnja kafa za Bajram. Moja Bosna su tetkine vunene čarape. Moja Bosna je avlija mog dajđe, puna živopisnog cvijeća. Moja Bosna su prve kapljice kiše koje zorom padnu na žednu kaldrmu mojih bosanskih gradova. Moja Bosna su stihovi Neđada i Brišimovića. Moja Bosna je svaki minare Tobasjan kandiljima. Moja Bosna su spisi Ivana Frane Jukića. Moja Bosna su freske u Franjevačkom samostanu u Kraljevoj Sutjesci. Moja Hercegovina je hladna Neretva. Moja Hercegovina je svaki jat iz Livna. Moja Hercegovina je burek iz Jablanice i limunada iz Konjica. Moja Hercegovina su stare nane pokrivene šamjama.
Moja Hercegovina je svaki listić koji se probije u nepreglednom kršu. Moja Hercegovina je kada po prvi put vidite stari most. Moja Hercegovina su dubine Bune. Moja Hercegovina je melodični naglasak mojih Hercegovaca. Ono i u nazvu moje domovine meni je više od veznika. Moja je i Saborna crkva i Gazi Husrev Begova džamija. Moje su i katedrala srca Isusova i Aškenaška sinagoga. Moje je podne u šeheru, kada se glas mujezina sudari sa zvonima koja talasaju na starim zvonicima. Moji su dedini smađi džozluci, koji je uzme pa ode u boj sa crno-bijelim poljima križaljke. Ono što zovem svojim je osjećaj kada mama uzvikne moje ime i kaže mi da me čeka ručak. Moja je svaka pita koju sam pojeo kod nane. Moj je strah da se ne priča u gostima. Moj je salam upućen komšijama. Moji su pejzaži krajine koji već godinama putuju mojim sjećanjima. Moji su srednjovjekovni gradovi, njihove zidine i zastave koji su se nekada vijorile na njihovim kulama. Moja je Bosna, moja je i ono i, a moja je i Hercegovina. Tu je moja domovina, moja Bosna i Hercegovina. I ne dam je nikome.